Ostajemo u Trpinji gdje je 28. i 29. maja odigrana završnica Fudbalske lige veterana Zajedničkog veća opština. Pobednički pehar osvojila je ekipa Fudbalskog kluba Vutek Sloge nakon što je u finalnoj utakmici rezultatom 3:0 savladala ekipu Brska iz Bijelog brda. Play-off sa sobom uvek nosi određenu neizvesnost, ali je tim iz Vukovara pokazao najveću pribranost tokom završnog turnira. Mi smo svi svjesni da se mi ovdje borimo sa problemom sve manje ljudi na ovim prostorima. I još te je uspjeh organizovati ligu i okupiti 9 do 10 ekipa da se ovo sve održi. Kao što i sami znate, svi su ljudi u nekom radnom odnosu i svi imaju neke svoje privatne obaveze, što porodične, što poslovne. Tako da zaista je ovo sve stvarno jedan uspjeh što smo svi zajedno napravili. Smatram da smo svi zajedno pobjednici ovog svega. A mi kao trenutni pobjednici danas, ove završnice, pa šta da kažem, presnici smo. Naravno, želio bih čestitati domaćinu na održanom turniru, svim učesnicima finala na fair i korektnoj igri, kao i sudijama na fair i korektnom suđenju. I drago mi je da se niko nije povredio, što je najbitnije, da je prošlo u najboljem redu sve. Evo, došli smo do finala, dali smo maksimum, izgorili smo u polufinalu, da bi u finalu, eto, koliko je išlo, više nije moglo ići. Čestitam ekipi Vuteksa koja je zaista danas bila kvalitetnija i bolja na terenu i zasluženo pobjedila i osvojila ovaj turnir. Pehare pobjednicima i ostalim učesnicima završnice ispred organizatora uručio je predsjednik Zajedničkog veća opština Dejan Drakulić. Pre svega zadovoljstvo nam je što je sve prošlo u redu, što su svi igrači zdravi, što se niko nije povredio i sve utakmice koje su bile igrane, stvarno je pokazan jedan fair play. Uvek tu ima napetosti, ali nama je važno da se ljudi okupe, druže. Imali smo, čini mi se, dva takmičara sa 67 godina koji su, evo, i odigrali, jedan je odigrao celu utakmicu, drugi je ulazio, odradili su svoj neki deo posla. To nam je izuzetno drago što ljudi na taj način pokazuju da je sport bitan i da se i dalje može baviti sportom. Pored pehara, pobjednička ekipa Vutek Sloge je od strane organizatora, odnosno Zajedničkog veća opština, nagrađena i garniturom dresova.